Približi se čovjeku, naziv je izložbe fotografija visočkih fotografa koja će sutra biti otvorena u Visočkoj galeriji Likum 76. Ova izložba se u kontinuitetu odvija od 2021. godine i ove godine održat će se po četvrti put. Izložba nosi naziv Približi se čovjeku i na njoj će biti predstavljeno 45 radova, 15 umjetnika, odnosno fotografa iz Visokog. Inače, ovo je jedina izložba u Visokom na kojoj visočki fotografi imaju priliku pokazati svoje fotografije široj publici. Svečano otvaranje izložbe planirano je za petak, 15. novembar, s početkom u 19.30 u galerijskom prostoru. Izložba će biti otvorena za posjetioce sve do 22. novembra u dva termina. Prvi termin od 10 do 13 sati, a drugi termin od 17 do 20 sati. Svakako iskoristila bih priliku da pozovem sve naše sugrađane kao i zainteresovane pojedince da dođu u petak u galeriju i da zajedno uživamo u fotografijama. Sutra, 19 sati i 30 minuta, galerija Likum, izložba fotografija Približi se čovjeku.